Naprotiv, samoubici najviše treba dženaza muslimana i najviše mu treba da donose na njega, da od Allaha traže rahmet i milost i da mu da učine. Jer je on počinio grije koji je krajnje opasan. Svi su grijesi opasni. Ali zbog ovih tekstova šerijetskih u samoubistvu je posebno opasno. I on je najviše potreban čega? Dove njegove braće muslimane. Da mu dove za oprost, za rahmet. Jer on je u propisu ostalih počinitelja velikih grijeha. Šta to znači? Nemuslimani. Šta još? Šta još znači? Da je znači on vezan za Allahovu azze ođele volju. Ako želi, može mu oprostiti, a može ga kazniti. Kao bilo koji drugi počinitelj čega? Velikih grijeha. Pa je on potreban, znači, dove muslimana, da mu dove. A nije jako mišljenje učenjaka koji kaže da mu se ne klanja dženaza, a ne znam da postoji mišljenje da je takav izišao van okvira islama. Iako postoji, to je blijedo ili bliđe nego blijedo. Tim postupkom. Osim ako ga halali. Ali čovjek znači ne smije nikako sebe, jer inna Allahe la jagfiru en jušreke bihi. O jagfiru ma dune zalike li me ješa. Allah neće oprostiti da mu se širk čini. Ono što izvedi čovjeka van vjere, za to nema oprosta. A oprostit će mimo toga kome želi. Međutim, to ne znači da čovjek ima u bilo kom kontekstu pravo sebu za život. Ne to. Nešto manje od toga. Ima li čovjek pravo? Polaže li vjernik pravo da dovi Allahu da ga usmrti? Allah će te svakako usmrti i mene i vas i sve ljude na zemlji će uzvišeni Allah usmrtiti. Međutim, nemaš pravo da digneš ruke i kažeš gospodar moj, usmrti me. Da moliš za smrt, to je došla zabrana u hadisu. Osim Allahu, dragi, da kažeš Allahu, ako je za mene život bolji, poživi me, a ako je smrt bolja, usmrti me. To je izuzetak iz toga. U protivnom, dovid za smrt opće nije to pohvalno, niti čovjek treba da poseže za tim. Pa kako onda da samom sebi uzme život? A kako onda da čovjek dođe kod Allahove kuće i uzme sebi život? Iako, naravno, mi ne sudimo ljudima koji dođu i oduzmu sebi život na takav način. Može čovjek biti da je lud, može biti da je bolestan do te granice, da je izgubio razum, može biti razno razni opravdanja njemu pred njegovim gospodarom, to je izmed njega i njegovog gospodara. A može biti i ono od čega, ako smijem kazati, ja lično strahujem, a to su ubjeđenja, da ko tu umre, da direktno ide u džennet ili da mu je nešto posebno obećanje i tako dalje. Da mu je neko kazao kako na tom mjestu čovjek, na bilo koji način, ako umreš, ti si u hajru i dobru. To bi bilo zlo veliko.